predstavljeno 100 dana rada vlade. Premijer Srbije Miloš Vučević istakao je da su 100 dana rada vlade obeležili kontinuitet prethodnih vlada i jasna politika, a to je očuvanje mira i stabilnost kao i ekonomski razvoj zemlje. Otvoren je kontakt centar vlade Srbije gde će građani moći da se informišu o projektu Jadar. Cilj vlade je da se zaustavi širenje dezinformacija o tom projektu i zato će stručnjaci iz oblasti rudarstva, zdravstva i ekologije biti na raspolaganju građanima svakog radnog dana od 9 do 15 časova. I to na broj telefona 0800 37 37 37 navodi se u saopštenju. Lik za decu leptire biće dostupan u Beogradu i najkasnije iduće sedmice do 13. ili 14. avgusta najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je podsjetio da su u pitanju kreme za opekotine i da lečenje za jedno dete iznosi 600.000 evra, a ima i dece za koje je izdvojeno i 2 miliona evra, kao i da je država uvek obezbeđivala sve za njihovo lečenje. Savez samostalnih sindikata Srbije najavio je da će predložiti da minimalna zarada 2025. godine bude 60% vrednosti potrošačke korpe, odnosno 61.858 dinara ili 355,5 hiljada dinara po satu. To je povećanje od 31,2% u odnosu na ovu godinu. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da je Srbija prema podacima za ovu godinu prva po rastu BDP-a u Evropi. On je najavio i dvocifreni rast penzije u narednom periodu na osnovu takozvane švajcarske formule koja se primenjuje u Srbiji, kao i da će videti da li će povećan iznos moći da bude isplaćen pre kraja ove godine. Na sednici vlade je usvojena uredba o utvrđivanju programa razvoja širokopojasne komunikacione infrastrukturalne mreže u ruralnim i nerazvijenim područjama Republike Srbije za period od 2024. do 2026. godine. Cilj programa je da se podsticajima država omogući povezivanje na internet približno 880 škola, odnosno javnih ustanova, mesnih zajednica i drugih republičkih objekata, kao i organa lokalne samouprave. Takođe je najavljeno da će se povezivanje na internet omogućiti i približno 152.000 domaćinstava. Opština Velika Plana je na konkursu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave kandidovala projekat za racionalizacijom potrošnje električne energije na mreži javnog osvetljenja na teritoriji opštine Velika Plana. Ukupna vrijednost radova iznosi 19.634.400 dinara. Cilj projekta je racionalizacija potrošnje električne energije montažom opreme za uštedu 19 trafostanica u Velikoj Plani, kao i jednoj trafostanici u naselju Markovac. Crveni krst Velike Plane u sredu 14. avgusta organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Autobus za dobrovoljno davanje krvi biće u gradskom parku od 10 do 16 časova. Turistička organizacija Velike Plane pripremila je za dobrovoljne davaoce po dve besplatne ulaznice na bazen. Za vikend oko 36 stepeni, naredne sedmice još toplije, ponegde oko 40 stepeni Celzijusovih. Novi toplotni talas do kraja sledeće sedmice.